Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Dvogodišnja Danka Ilić nestala je juče u prigradskom naselju Banjsko polje kod Bora. Prvi put u Srbiji pokrenut je sistem Pronađime. Na terenu je i dalje policija, kao i vatrogasci i spasioci, pripadnici Gorske spasilačke službe, lovci i brojni građani. Iz Niša su stigli pripadnici žandarmerije sa psima tragačima. U potrazi za devojčicom koristi se helikopter i dronovi sa termovizijskim kamerama. Ukoliko imate bilo kakve informacije, javite policiji na broj telefona 192. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Beogradu sa ambasadorima zemalja Kvinte, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i sa šefom delegacije Evropske unije Emanuelom Žiofreom. Prisutan je bio i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Kako je ranije rečeno, očekuje se da tema razgovora bude politička situacija na Kosovo i Metohiji. U Briselu su u poslednjih 10 dana održana dva sastanka u okviru dijaloga na nivou glavnih pregovarača, a tema je bila pronalazak rešenja nakon ukidanja dinara kao platežnog sredstva na prostoru Kosova i Metohije. Dogovor nije postignut, a nova runda dijaloga trebalo bi da bude održana 4. aprila. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom 25. godišnjice početka agresije NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju zakazana je za 28. mart, naveo je zamenik stalnog predstavnika Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama Dmitri Poljanski. Na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija održanoj 25. marta na dnevni red nije stavljeno NATO bombardovanje Jugoslavije jer je 12 članica tog tela bilo uzdržano po tom pitanju, a tri, Rusija, Kina i Alžir, jedine su bile za raspravu o toj temi. Na današnji dan 1999. godine u atar sremskog sela Buđanovci pao je američki lovac bombarder F-117A, takozvani nevidljivi, koji je oborila protivvazdušna odbrana vojske Jugoslavije. Bilo je to najveće poniženje ratnog vazduhoplovstva SAD-a koje je izazvalo nevericu i šok u NATO-u, posebno u Vašingtonu. Gost radio televizije Stara Pazova bio je Đorđe Maletić iz Golubinaca, nekadašnji član posade protiv vazdušne odbrane u toku NATO agresije, koji je ispričao šta se tačno desilo tog 27. marta pre 25 godina. Naime, treći dan rata oboren je američki stealth avion koji u mnogim rušilačko-ubilačkim misijama po svetu nije čak ni otkriven, a kamoli gađan. Bio je to snažan podstrek i moralna injekcija i za pripadnike vojske, a i za narod, kako bi mogli da se suprotstave brutalnoj agresiji i da brane svoju zemlju. Domaćinstva u Srbiji štedila su struju i u februaru. Popust za racionalnu potrošnju električne energije u odnosu na februar u prethodne dve godine ostvarilo je 1,6 miliona domaćinstava, odnosno 49,4% njih smanjilo je potrošnju električne energije za više od 5%, saopšteno je iz EPS-a. Najveći popust od 40% na računima za električnu energiju ostvarilo je 22% domaćinstava. Najveće uštede električne energije postignete su u Beogradu, Nišu, Požarevcu, Kragujevcu, Subotici, Somboru, Sremskoj Mitrovici, zaključuje se u saopštenju. Predstavom Lajanje na zvezde u izvedbi talentovanih učenika gimnazije Branko Radičević danas je svečano obeležen dan ove ustanove. Ovaj važan događaj okupio je nastavnike, roditelje, bivše i sadašnje učenike, kao i članove lokalne zajednice u jedinstvenom kulturno-umetničkom programu koji je odao počast bogatoj istoriji i dostignućima ugledne obrazovne institucije. Na početku svečanosti prisutnima se obratio direktor gimnazije Miroslav Marković, naglasivši ponos zbog velikog broja postignutih uspeha na raznoraznim takmičenjima, a kojih je iz godine u godinu sve više. Staropazovačka gimnazija već decenijama neguje kvalitet obrazovanja i talenata svojih učenika. Ovaj događaj samo je još jedan dokaz uspeha i predanosti kako učenika, tako i nastavnog osoblja ove škole. Su
sutra tokom dana promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, uveče i tokom noći u severnim i centralnim predelima ponegde sa kratkotrajnom kišom. Duvaće umeren, povremeno jak jugozapadni vetar. Najniža jutarnja temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 18 do 22 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.